Od marta kada je paprika babura rasađena u dva plastenika na imanju AD Napredak u Staroj Pazovi, ovih dana počinje prva berba najkrupnijih plodova sa biljke. Vladimir Mužević je u stalnom nadgledanju eksperimentalnog ogleda pod kraljicom povrća. Radi se o proizvodnji koja je postavljena po jednim strogim principima, da kažemo i po evropskim standardima. Jedna novina u odnosu na konvencionalnu proizvodnju u zaštićenim prostorima i ta što smo se odlučili na biološku borbu protiv štetočina, apsolutno se ne koristi ni jedan insekticid. Kao što smo i videli iz priloženog, koristi se takozvane grinje predatori u borbi protiv insekata koji napadaju cvet i prašnike cveta, nazivaju se tripsi, i protiv biljnih vaši. Koristi se insekt predator koji se naziva Oryx. Za sada imamo jednu apsolutno čistu kulturu bez štetnih insekata koji su, pored što nanose direktne štete, stvaraju takozvane te ulazne rane za određene infektivne bolesti tipa raznih fuzarioza, zatim virusnih infekcija. Paprika babura se zaliva sistemom kap po kap, a na ovaj način se unose i potrebna đubriva, kaže Vladimir Mužević i dodaje. Unose se tačno projektovano u količina hraniva što se tiče makroelemenata, mikroelemenata, aminokiselina. Zaista napravljen jedan hranidbeni plan ishrane da se tačno u određenom periodu razvoja biljke unosi hraniva koliko njoj je zaista potrebno, ni manje ni više. Proizvodnja paprike u napretku, u kojoj se primenjuje biološka borba protiv štetočina, ove godine zasnovana je na površini od 7 ari. Na kraju sezone, ako se ona pokaže ekonomski isplativa, u napretku će do godine sigurno ići na veće površine. Želja im je da postanu ozbiljni proizvođači svežeg povrća u ovom regionu. Krajem nedelje paprika babura biće u prodaji u trgovinama. Ova jedna ima 222 grama.